međutim od tih, da kažemo, milosti, jeste da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam dobio za one koji prenesu šta? Koji prenesu njegov govor. I nema sumnje da ode u prvom, da kažemo, prije svega ulaze oni ashabi koji su prenosili govor Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. I zato, znači kažem, ovo je jedna od karakteristika, jedna od stvari da je poslanik posebno dobio za one koji prenose njegov govor. Međutim, koja je to doba bila? Ta doba je bila da Allah dadne nur na njegovom licu. A taj nur na njegovom licu je opet znak da je Allah tabaraka wa ta'ala zadovoljan sa njim. Međutim, znači taj nur, znači ima i svoju, da kažem, unutrinu, svoju vanštinu. Međutim, ima i svoju vanštinu istinski. I zato se prenosi od selefa da su govorili. Kao što se prenosi od Sufjan ibn Ujajne da je govorio. Kaže, niko neće tražiti hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, a da Allah neće dati nur i da neće dati svjetlost u njegovom licu. Niko neće tražiti ili izučavati hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, a da Allah tabarak wa ta'ala neće učiniti u njegovom licu da bude nur. I to je uistinu tako. Znači, ako pogledate samo lica muhaddisa, učenjaka hadisa, pogledajte njihova lica, znači vidjet ćete ovu stvar. Vidjet ćete praktično ovu dovu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Dok s druge strane, ako vidite, ako ste možda imali priliku da vidite, na primjer, pogledajte lica Rafidija, znači crno-crno. Znači ne može crnije da bude. Međutim, dok kada pogledajte lica muhaddisa, vidite nur. Zašto taj nur? Radi ove dove Allahovog poslanika sallallahu alaihi, radi ove dove Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. I zato, draga braćo, ako želimo, znači praktična stvar, ako želimo da se nađemo, pa makar jednim dijelom ume, gledajmo da prije svega što više prisustujemo sjelima ili dersovima gdje se citira hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. To je jedna stvar. Druga stvar, da što više učimo i čitamo hadis poslanika alejhi salatu vesselam. I naravno sljedeća stvar jeste da to prenosimo. Da prenosimo ljudima u svakodnevnom životu. Da budemo sebeb, da čovjek čuje hadis i da to uđe u njegovu glavu. I šta? Možda čovjek kasnije taj, znači, ne samo da to prisvoji, nego možda on kasnije, znači, postane od učenjaka i on počne da prenosi drugima i tako dalje. I zato ono što je najveća stvar, najveća čast za čovjeka na dunjalku jeste da hizmeti Allahu tabarak wa ta'ala vjeru. A od tog hizmeta Allahu tabarak wa ta'ala vjere jeste da hizmetimo sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato vidite primjer u našoj historiji. Učenjaka koji su čitav svoj život. I ovo što ću vam spomenuti, to nisu bajke. Znači, to su stvari dokazane, zabilježene. Znači, koji su čitav svoj život proveli, tražeći i tragajući, izučavajući hadis poslanika alejhi salatu vesselam. Tako, na primjer, imam Ebul Kasim Tabarani, kojeg sam vam ovdje spomenuo. Jedan broj imam Zehebi, na primjer, kaže da imam Tabarani proveo 16 godina u putovanju, 16 godina u putovanju, tragajući za hadisom. Dok drugi broj učenjaka kažu da imam At-Tabarani proveo 33 godine putujući, tražeći, izučavajući hadis. Kada sam vam rekao da ove stvari nisu izmišljene, znači kako nisu izmišljene? Znači nisu izmišljene u smislu da neko kaže, pa slušaj, možda je to došao neko i šta? Možda je došao to neko iz, neke ljubavi ili iz preuveliča, ili da uveća to, spomenuo da imam Tabarani proveo 33 godine u putovanju. Ne, nije to istina. Mada je bilo, znači napominjem vam, znači bilo je oni koji su više proveli godina u potrazi za hadisom od imama Tabaranija. Naprimjer, za njegovog učenika Ibn Mendu, Hafiz Zahbi kaže, ne znam da iko u životu proveo, izučavao hadis od njega. I spominje da imao blizu 1700 šejhova od kojih je prenosio, odnosno od kojih je učio hadis. Vraćam se i kažem, znači kako to da znamo da to nije preveličavanje? Samo zato što imam At-Tabarani jedan broj hadisa kada nam je prenio. Jer imam Tabarani je napisao tri zbirke koje su specifične, tako da kažemo. Znači specifične po tome kako je poredao hadise. Jer znate, sami kada ste čitali ove hadijske zbirke, znači nisu sve zbirke isto poredane. Naprimjer, kada čitate Buhariju, kada čitate Muslima ili naprimjer Sunene, znači kako su poredane te hadijske zbirke? Znači poglavlje, pa dolazi hadijs koji govore o tome. Naprimjer, dođe, imam Termizi ili imam Buhari, Muslim,
kaže poglavlje o čistoći, poglavlje o abdestu. Pa tu spominje hadise koji govore o čemu? O abdestu. Bilo da su hadisi od Abu Hurajre, od Aiše, od Abu Bekra. Nije bitno, znači spominje po tematici. Međutim, bilo učenjaka, kao što na primjer Imam Ahmed u svom musnadu. Znači šta je karakteristika za musnad Imam Ahmeda? Znači kako Imam Ahmed spominje hadise u svojoj hadijskoj zbirci? Znači po ashabima. Znači počinje sa Abu Bekrom. Pa spominje sve hadise koji se prenose od koga? Od Abu Bekra. Pa onda spominje Omera. Pa tako spominje četvrcu halifa, pa desetoricu kojima je obećan džennet. Znači po onim ashabima koji su to šta? Kojima su to prenijeli. Međutim, Imam Tabarani je napisao tri svoje hadijske zbirke. Znači ono se zove znači, mala, srednja i velika, El Mu'đem, Sagir, El Ausati Kabir, koje je poredo po imenima svojih šejhova od koji prenosi hadis. Pa na primjer, znači moj šejh koji se zove Muhammed, tako i tako. Sve je tu spomenuo hadise koje prenosi od tog svog šeha. Pa je tako, na primjer, ovu svoju malu zbirku, Mu'đem Sagir, znači od svakog svog šeha, znači šta spomenuo po jedan hadis. Međutim, kada spominje te hadise, kaže te i te godine, na primjer u Kudsu, mi je ta i taj šejh, znači čuo sam od njega da je on čuo od ovog, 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 da je čuo od ashaba, da je čuo od Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. Pa navodi šta? Znači navodi godinu kada je čuo taj hadis. Imam Tabarani je rođen gdje? U mjestu koje se zove Tabarije. Znači koje se zove kako? Tabarije. I potom je Tabarani. Za razliku imam Taberi. Znači on nije odatle. Imam Taberi iz Taberistana. Znači to je gore. Znači da kažemo iza Irana ili taj dio. Međutim, Tabarije je poznato mjesto. Znali ko gdje? Ha? Znači ima nešto što je bitno za ovo mjesto Tabarije. Znači to je mjesto gdje se nalazi ono jezero koje je poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo da kada dođe Jeđuđ i Međuđ, da će ga ispiti. Znači to mjesto gdje? To mjesto u današnjoj Palestini. Jel u redu? A imam Tabarani je preselio gdje? U mjestu koji se zove Asbahan ili Asfahan. Znači danas se zove kako? Asfahan. Znači gdje je to u današnjem Iranu. Znači rodio se u Tabarije, znači u današnjoj Palestini, a preselio je u Asbahanu. I zato spominje hadise koje je prenio, koje je čuo. Znači tu u svom mjestu je hadise koje je čuo u Asbahanu. I zato učenjaci kažu da Imam Tabarani proveo 33 godine, znači samo putujući. Ne znači da šta? Da prenosi. Živio je 100 godina, tačno 100 godina, od 260. do 360. hidžretske godine. Međutim, 33 godine od toga je proveo šta? Znači proveo je tragajući za hadisom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. I ovu sam vam stvar spomenuo radi čega da znate kada pročitamo nešto, neki podatak od učenjaka, da nisu oni tek to tako rekli, nego da se to gradi na dokazima poput ovoga, znači poput ovoga kojeg sam vam spomenuo. Međutim, ova, obratite pažnju, ova dova ili ova odlika, znači ona se odnosi, znači pa makar da čovjek samo prenosi hadise, pa makar da taj hadis šta? Ne razumije. I kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kaže fa innahu rubba hamil fiqh ghayra faqih, kaže rubba hamil fiqh ila man huwa afqahu minhu. Jer kaže možda ima oni koji nose ili koji prenose hadis međutim ne razumiju ga, ili koji nose ili prenose hadis onome koji bolje razumije od njih. Znači isto ga se vidi šta, znači baška, znači prenošenje ili vrijednost učenjaka hadisa, baška vrijednost koga? Znači učenjaka fikha. Jer učenjaci fikha su došli hadisu i izvlačili značenje iz tog hadisa. Normalno uzmajući šta? Uzmajući druge dokaze. Zato što svaki od učenjaka kaže da se, znači temelji, da su njegovi temelji šta? Znači Kur'an, sunnet. Međutim, ili samo Kur'an i sunnet? Ne, imate dalje iđma, imate kijas, imate druge dokaze. Međutim, i za jedne i za druge je došao dokaz u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem za vrijednost ovih učenjaka.